Kurban je poziv čovjeku da bude spreman na žrtvu za svog komšiju, te da svi ljudi žive u miru i sigurnosti od jezika mržnje i ruke nasilja, poručuju oči ovog najvećeg islamskog praznika Reisul Mustafa Efendija Cerić. Neka nam bajram krase lijepa riječ i pružena ruka, posebno prema našim komšijama koje ne smimo zaboraviti, zato što će oni biti najbolji svjedoci o našoj iskrenosti u vjeri jer nas Alehi opominje da nije pravi musliman onaj koji zna da mu je komšija gladan. A mi znamo da u našoj zemlji više od 20% naše braće i komšija nemaju osiguran ni jedan obrok dnevno. Oko 48% naših rođaka, prijatelja i komšija su na rubu siromaštva, dok je 18% oni na rubu gladi u našoj zemlji je oko pola miliona nezaposlenih. Bajram je prilika da se okrenemo oko sebe i pogledamo u kakvom stanju su nam komšije i braća. Neka nam kurban Bajram vrati vjeru i nadu u bolji i sretni život. Neka među nama vlada sloga, neka nam zajedništvo u vjeri i ljubavi povrati samopouzdanje, neka svako radi svoj posao savjesno i odgovorno, Neka shvatimo da je tajna uspjeha na ovome svijetu međusobno pomaganje u dobru. Svima vam od srca želim sretan bajram, moleći dragog Allaha Đerlešanuhu za vaše zdravlje i uspjeh u životu i radu. Posebno želim bajram čestitati prognanim, bolesnim i nemoćnim sa dobom stvoritelju uzvišenom da prognanim omogući povratak domovima njihovim, da bolestnima podari zdravlje, te da nemoćnim povrati snagu. Amin. Sa osobitnim željama Bajram čestitam našoj braći u Hrvatskoj, Sloveniji, Sanđaku i cijeloj Srbiji, Kosovu, Makedoniji, Crnoj Gori, te Bošnjačkoj dijaspori i svim muslimanima i muslimankama u svijetu, Bajram Šerif Mubarek Olsun.